Danas su počeli završni radovi na asfaltiranju ulice Save Kovačevića od raskrsnice s ulicom Milivoja Manića prema gradskom stadionu i uređenje novog parkinga na prostoru nekadašnjeg saobraćenog poligona. Ovdje će biti 145 nova parkinga od skretanja ulice Save Kovačevića i Milivoja Manića do terena sa veštačkom travom. Ukupno 145 parking mesta, ali će biti i nova rasveta i novi trotoari, ovdje će čak biti i novi drvored. Dakle, veoma sam zadovoljan ovim radovima, nekde oko 5000 kvadrata novog asfalta i vrednost radova oko 40 miliona dinara. Pored toga, ovdje je bio neuslovni poligon za obuku vozača. Mi smo izgradili potpuno novi uslovni, čini mi se, poligon koji se retko viđa u Srbiji i to ćemo uskoro zvanično otvoriti s obzirom da su autoškole dobile dozvole i na taj način polako privodimo pogodu u građevinsku sezonu kraju. O tehničkim detaljima govorio je direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov. Vrednost investicije pomenuto je oko 40 miliona dinara u ovoj prvoj fazi. Radi se saobraćajnica dužine oko 300 metara. Ugrađeni su ivičnici u dužini oko 700 metara. Behaton staze u površini oko 600 kvadrata i pristupa se asfaltiranju negde oko 4700, dakle blizu 5000 kvadrata će biti pod asfaltom. Ugrađuje se asfaltna masa BNHS-16 debljine 6 cm, kao što je gradonačelnik pomenuo, 145 parking mesta u ovom delu i još određen broj parking mesta u drugom delu od kružnog toka budućeg prema Pešačkom mostu. Sredski radovi su krenuli danas, očekujemo da uz lepo vreme, eventualno sutra, najkasnije u ponedeljak budu završeni. Izvođač je firma Drumovi AID. Asfaltiranje bi trebalo da bude završeno tokom vikenda, potom sledi postavljanje vertikalne i horizontalne signalizacije, postavljanje parking graničnika, a ekipe komunalca će zasaditi drvored. Kako je najavio predsednik privremenog organa Vladan Vasić, naredne godine biće uređen kružni tok na raskrsnici ulica Save Kovačevića i Milivoja Manića, a potom će se ulica Save Kovačevića prema centru grada proširiti, biti obeležena nova parking mesta i zasađeno zelenilo.